Nikšićka policija privela je Luku Trebješanina i Nikolu Tomića po prijavi direktora opšte bolnice Nikšić Ilije Ašanina. On tvrdi da su ga mladići vrijeđali 30. januara ispred pekare u tom gradu. Jedan od uhapšenih, Luka Trebješanin, aktivista koalicije za budućnost Nikšića, za našu televiziju kaže da su on i njegov prijatelj žrtve progona nikšićke policije po nacionalnoj i partijskoj osnovi. Nikšićka policija me sinoć privela po partijskoj direktivi DPS. Ilija Ašanina se prijavio zato što smo prepoznati kao aktivisti koalicije za budućnost Nikšića. Sino sam se uvjerio da je policija u Nikšiću još pod kontrolom DPS-a. Iz koalicije za budućnost Crne Gore pozivaju Ministarstvo unutrašnjih poslova da, kako kažu, smijene nadležne u Centru bezbjednosti Nikšić. Na naše pitanje o razlozima hapšenja u Nikšiću iz MUP-a do emitovanja žurnala nisu odgovarali. Hapsili su me prije 30. augusta, hapse me i sada. Moje prijatelje, mene i moje prijatelje, jer smo podržavali koaliciju za budućnost Crne Gore, a na ovim izborima koaliciju za budućnost Nikšića. Reagovali su i iz DPS-a Nikšić. Pozivaju nadležne da reaguju i zaštite građane. U suprotnom upozoravaju da će u cilju zaštite svojih članova uzvratiti istom mjerom. Podsjećamo, nikšićka policija je i prošle sedmice uhapsila, a potom i protjerala 8 srpskih državljana. Njima je zabranjen ulazak u Crnu Goru do 1. maja. Policija je tada u obrazloženju navela da državljani Srbije koje je angažovala Nova srpska demokratija nisu imali dozvole za privremeni boravak i rad stranih državljana, kao i potvrde o prijavi rada. U Novoj srpskoj demokratiji tvrde da su srpski državljani u našoj zemlji legalno boravili i da su bili angažovani u IT sektoru. Tim povodom oni su podnijeli krivične prijave Vrhovnom državnom tužilaštvu protiv prvog čovjeka Nikšića, Milutina Simovića i još 4 osobe.